снисхожденню Твоме, човеколюбче. Господ се за цари, у лепоту се обуче, kada si u novi grob položen bio za sve izbavitelju si, a da sve podrogljivi videćite, užasnu se, dovratnici se polomiše, vrata se razbiše, grobovi se otvoriše, mrtvi usta doše, tada dam blagodarno, radujući se klicaše ti slava, snishođenju Tvome čovekoljubče. Jer utvrdi vaseljeno, da se ne pomeri, kada si hoteći u grob telo bio zaključan, ti koji prirodom božanstva prebivaš neopisim i neopredeljiv, zaključao si riznice smrti, sva carstva